Pandemija koronavirusa iznova je na globalnom nivou aktualizovala ulogu i značaj medija i njihovo djelovanje u javnom interesu. Pluralno, pravovremeno na činjenicama i kredibilnim izvorima zasnovano javno informisanje u Crnoj Gori za vrijeme krize izazvane pandemijom pokazalo je održivost vitalnog mehanizma i izvorne uloge medija u izvještavanju i edukovanju građana o svim bitnim pitanjima. Sanirajući posljedice krize sa visokom odgovornošću i javnom sviješću o značaju održivosti pluralizma medijske scene, vlada Crne Gore pružila je finansijsku kao i druge institucionalne mehanizme podrške medijima u cilju kako unapređenja poslovnog ambijenta, tako i snaženja slobode medija kao temeljnog ljudskog prava. Imajući u vidu pravo na slobodu mišljenja i izražavanja kao temeljnog ljudskog prava i osnova demokratije, dužni smo da kao društvo na svim nivoima kontinuirano unapređujemo, poštujemo i ukazujemo na važnost novinarske profesije, ali i objektivnog i profesionalnog izvještavanja kao bazičnog principa evropskog sistema vrijednosti. U tom kontekstu Crna Gora aktuelnom revizijom medijskih zakona nastavlja da unapređuje medijski ambijent u skladu sa najvišim evropskim standardima, o čemu svjedoče i završne pozitivne ocjene o ovom procesu višestruke monitoring analize eksperata Savjeta Evrope i Evropske komisije. Svjetski dan slobode medija istovremeno je prilika i podsjetnik za sve subjekte društva, vladin i nevladin sektor, akademsku i medijsku zajednicu, da shodno civilizacijskim iskustvima i vrijednostima afirmišemo i podstičemo slobodu i unapređujemo nezavisnost medija kao demokratsko dobro i najširi debatni forum svih pitanja bitnih za razvoj, stabilnost i evropsku perspektivu društva. U tom duhu, znajući da prava podrazumijevaju i odgovornosti i kao građani i kao društvo, s razlogom očekujemo od medija poštovanje temeljnih principa profesije i etičkih standarda samoregulacije u javnom interesu. U ime Ministarstva kulture i svoje ime, svim medijskim poslenicima upućujem iskrene čestitke povodom Svjetskog dana slobode medija.